Gledate emisiju Zaječar danas i sadržaje izdvajamo. Preko 55.000 vaučera za odmor u Srbiji je izdato od početka godine. Međutim, uz podršku Ministarstva turizma, trgovine i telekomunikacija i vlade Srbije, još 20.000 je odobreno kroz subvencije. U selu Veliki Izvor sinoć je održana tribina Podrži život na temu doniranje organa i transplantacije pluća. Zbog visokih dnevnih temperatura, vodostaj reka u okolini Knjaževca znatno je smanjen, a došlo i do uginuća izvesne količine riba u Belom Timoku, o čemu su obavešteni nadležni organi. U Zaječaru sutra pre podne kiše i prijatna temperatura od 18 stepeni, tokom dana sunčano i toplo sa najvišom dnevnom do 33 stepena. Univerzitet John Nesbitt, Fakultet za menadžment Zaječar, nudi budućim studentima studije na akreditovanim studijskim programima biznisa i menadžmenta i ekonomije. Prijavljivanje kandidata od 1. juna do 6. jula. Prijemni ispit polaže se 7. jula u 12 sati. Upis traje od 11. do 21. jula. Sve informacije na 019 430 800 i 430 801. Ministar privrede Srbije Goran Knežević razgovarao je u Beogradu sa delegacijom Međunarodnog monetarnog fonda o privatizaciji preostalih državnih preduzeća i o poslovanju javnih preduzeća. Knežević je rekao da privatizacija 11 strateških preduzeća ide predviđenom dinamikom, saopštilo njegovo ministarstvo. Naveo je i da se paralelno rešavaju imovinsko-pravni odnosi, dugovanja i poslovanje tih preduzeća, a da je najvažnije da ona više nisu na teretu budžeta i da postoji nedvosmislena politička volja da se pitanje privatizacije reši. Knežević očekuje da će za većinu strateških preduzeća javni pozivi za privatizaciju biti raspisani na jesen. Ministar je rekao da javna preduzeća u odnosu na period od pre dve godine kada su imala gubitke posluju znatno bolje i da su 2016. godine imala neto dobit od 70 miliona evra. Dinar će u ponedeljak 3. jula nastaviti rast prema evru za 0,3% i dostići nov rekordan nivo u ovoj godini, a zvanični srednji kurs će iznositi 120,54 dinara za evro, objavila je Narodna banka Srbije. Indikativni kurs dinara prema dolaru je ojačao za 0,1% danas na 105,52 dinara za 1 dolar. U toku je promotivna kampanja turističke organizacije Srbije Vidi Srbiju, savršen odmor je nadohvat ruke. Kampanja je namenjena domaćim gostima u cilju predstavljanja turističke ponude Srbije u letnjem periodu. Cilj kampanje je udruživanje snaga i kapaciteta privatnog, javnog, civilnog sektora i profesionalnih udruženja u promociji ponude Srbije u ovom letnjem periodu, kao i prilika da se promoviše subvencionisana mera vlade Republike Srbije. Vaučeri za odmor u Srbiji u realizaciji Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija Republike Srbije, istakla je Olgica Milković iz Turističke organizacije Srbije. Cilj Turističke organizacije Srbije u ovoj promotivnoj letnjoj kampanji jeste da naši domaći turisti ceo svoj odmor ili deo svog odmora provedu u svojoj zemlji da upoznaju sve krajeve Srbije. Naravno, u kom gradu se nalazimo, imamo i nagradnu igru 52 vikenda koliko poznaješ Srbiju i svi građani, da li znači Novog Sada danas, odnosno prošle nedelje Čačak i Niš i naredne nedelje 7. jula u Beogradu mogu učestvovati u nagradnoj igri i osvojiti vredne nagrade, znači vikende u Srbiji, zatim posetiti određene festivale u Srbiji i naravno baviti se aktivnim odmorom u Srbiji. U toku je promotivna kampanja Turističke organizacije Srbije Vidi Srbiju, savršen odmor je nadohvat ruke. Kampanja je namenjena domaćim gostima u cilju predstavljanja turističke ponude Srbije u ovom letnjem periodu. Turistička organizacija ovih dana poziva domaće goste da svoj letnji odmor ili njegov deo provedu na destinacijama širom naše zemlje, putem jake medijske kampanje, emitovanjem TV spota, putem digitalnih bilborda, oglašavanjem na online portalima i medijima, kao i promotivnim događajima. Potpredsjednik Vlade Republike Srbije i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović posjetio je policijsku upravu u Boru, izrazio zadovoljstvo postignutim rezultatima ove uprave i najavio poboljšanje njenih uslova rada. Ministar Stefanović je najavio da će se u narednom periodu intenzivirati radovi na rekonstrukciji objekata koji pripadaju policijskoj upravi Bor, kao i da će se poboljšati tehnička opremljenost, saopšteno iz MUP-a.
Stefanović je pohvalio rad policijskih službenika u Boru, kao i u drugim policijskim stanicama koje pripadaju ovoj upravi. U selu Veliki Izvor kod Zaječara sinoć je održana tribina Podrži život na temu doniranje organa i transplantacije pluća. Jedan od govornika bila je i Sandra Živković iz Knjaževca, koja je 2013. godine imala transplantaciju pluća u Beču. Ona danas diše punim plućima, zahvaljujući svom donoru, i upravo iz tog razloga želela je da meštanima objasni koliko je značajno biti donor, iako je to u Srbiji tabu tema. Organizator tribine bio je Vencislav Lilić iz ovog sela, koji boluje od cistične fibroze, jedine plućne bolesti od koje se umire. On trenutno diše sa nekih 20% pluća i hitno mu je potrebna transplantacija. Pre samo par dana Vencislav je dobio obaveštenje sa AKH klinike da je odbijen za transplantaciju, jer naša država nije članica Eurotransplanta. U Srbiji se jedino transplantacija pluća ne radi i zbog toga se Vencislav obratio Ministarstvu zdravlja uz pomoć Udruženja za cističnu fibrozu. Ministarstvo im je zakazalo sastanak 5. jula. Sastanku će prisustvovati Slavica Đukić, pomoćnik ministra za zdravstveno osiguranje, dr. Dragana Vujičić, pomoćnik ministra sektora za lekove i medicinska sredstva i dr. Jelena Bokić, pomoćnik direktora Uprave za poslove transplantacije organa. Nakon tribine Podrži život, svi zainteresovani su potpisali i donorske kartice. Zbog visokih dnevnih temperatura, vodostaj reka u okolini Knjaževca je znatno smanjena. Došlo je do uginuća izvesne količine riba u Belom Timoku, o čemu su obavešteni nadležni organi. Preduzimaju se sve potrebne mere kako bi se sprečilo uginuće većih razmera. Građani se upozoravaju i mole da uginulu ribu ne koriste za ljudsku kao ni za ishranu životinja, jer se može pokazati da nije bezbedna za ishranu, saopštila je Zajednica ribolovaca Timočka krajina DOO Zaječar. Dino park je otvoren na Zlatiboru. Ovaj zabavni park je najveći ovog tipa na Balkanu i svim posetiocima nudi širok spektar edukativnog, kulturnog i zabavnog sadržaja. Rezidenti Dino parka na Zlatiboru su 24 interaktivne replike dinosaurusa iz ere Mezozoik, o kojima će posetioci moći da se informišu i saznaju zanimljivosti uz pratnju stručnih vodiča. Na površini od 3 hektara, na koliko se prostire, Dino park spada u 5 najvećih u Evropi, a po sadržajima koji se nalaze u okviru parka, svakako je među 3 najbolja. Otvaranje u Dino parka prisustvovao je veliki broj radoznalih posetilaca. Puno prepreka, ali eto, kažem, mi smo to preskočili i na ovom primjeru se vidi kako kada postoji saradnja i kada se zavisi samo od lokalne samouprave, kako se brzo prođe kroz tu proceduru, a nasuprot ovom drugom našem projektu gde smo zavisni od republičkog nivoa i od ministarstva, mi se već 10 godina mučimo sa gondolom, a mogla bi i ona vrlo brzo se stavi u funkciju, ali nažalost to nekome ne odgovara i mi ćemo naći načina da se izborimo i ovakvim primjerima da prevaziđemo tu republičku birokratiju. Druga faza parka biće završena za mjesec dana, gdje će biti urađeno još nekoliko sadržaja. Pa evo, već Zlatibor se pozicionirao kao lider srpskog turizma, pre svega planinskog turizma, i otvaranjem jednih ovakvih sadržaja mi zapravo potpunit ćemo turističku ponudu koja se nudi turistima. Jedan ovakav zabavni tematski park koji se otvara kod nas doprinosi mnogo, pre svega u sadržaju same destinacije, infrastruktura. Svedoci smo da se infrastruktura posljednje vrijeme dosta dobro razvija, smještajni kapaciteti se iz godine u godinu povećavaju i turisti traže neke nove atrakcije koje se otvaraju otvaranjem ovakvog zabavnog sadržaja. Nudi se turističkoj destinaciji Zlatibor i samim turistima koji tu dođu zaista mnogo. Jedan ovakav kompleks koji je, gdje možete celodnevno da provedete ovaj dan zapravo sa svojom porodicom, najveća atrakcija za mlade, odnosno za decu, ali i stari tu mogu naći svoju interes, svoju zabavu, uživati u nekim adrenalinskim sadržajima, u dobroj hrani, dobrom piću, a sve to podiže rejting jednoj destinaciji kakva je Zlatibor. U okviru Dino parka postoji mnoštvo zabavnih sadržaja kao što su Avantura park, veštačka stena za penjanje, dečije Dino selo, 6D bioskop, poligon za vožnje rolera i kvadova za decu.
Republički hidrometeorološki zavod izdao je upozorenje za teritoriju Srbije zbog visokih temperatura i do 42 stepena koje se očekuju do 2. jula, kada se prognozira pad temperature uz lokalne pljuskove, grmljavinu i osetni pad temperature. Usled očekivanih biometeoroloških prilika savjetuje se izuzetan oprez svim hroničnim bolesnicima uz smanjenje fizičkih napora i pridržavanje savjeta lekara. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu neraspoloženja, glavobolje i smanjene radne sposobnosti. Preporučuje se adekvatno odevanje, boravak u hladovini i klimatizovanim prostorijama, kao i zaštita od UV zračenja. Idealno mesto za vrele letnje dane. Bašta F kafea. Jedina u gradu koja ima rashladni sistem koji će vaš boravak napolju učiniti prijatnijim. I kada su velike vrućine, budite u bašti F kafea, gde je temperatura vazduha izuzetno prijatna. Rashladite se i uživajte u vrelim letnjim danima u bašti F kafea. Jednostavno vaš. F radio 90,8 MHz. U Zaječaru sutra prepodne kiša i prijatna jutarnja temperatura od 18 stepeni. Tokom dana sunčano i toplo sa najvišom dnevnom temperaturom do 33 stepena. U Srbiji sutra stiže dugo najavljivano osveženje. Meteorolozi za sutra prognoziraju oblačno, hladnije, ponegdje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Jutarnja temperatura kreteće se u intervalu od 14 do 20 stepeni, a najviša dnevna do 33 stepena. U Zaječaru sutra prepodne kiša i prijatna jutarnja temperatura od 18 stepeni. Tokom dana sunčano i toplo vreme sa najvišom dnevnom temperaturom do 33 stepena. Emisiju završavamo još jednim podsjećanjem na najvažnije vesti. Preko 55.000 vaučera za odmor u Srbiji je izdato od početka godine. Međutim, uz podršku Ministarstva turizma, trgovine i telekomunikacija i vlade Srbije još 20.000 je odobreno kroz subvencije. U selu Veliki izvor sinoć je održana tribina Podrži život na temu doniranje organa i transplantacije pluća. Zbog visokih dnevnih temperatura vodostaj reka u okolini Knjaževca znatno je smanjen, a došlo je do uginuća izvesne količine ribe u Belom Timoku, o čemu su obavešteni nadležni organi. U Zaječaru sutra prepodne kiše i prijatna temperatura od 18 stepeni, tokom dana sunčano i toplo sa najvišom dnevnom do 33 stepena. Gledali ste emisiju Zaječar danas. Hvala na pažnju.